Moj posao podrazumeva u suštini monitoring i razvoj cijele sportske vertikale, i ono, od seniora, juniora, mlađih juniora, pionira, do atletskih klubova, komunikacije između sportista od profesionalnog ranga i oni koji su u individualnim programima, do nekih malo širih programa, bliska saradnja i komunikacija sa Edinom Zukovićem, koji zapravo jeste selektor naše atletske reprezentacije i na svim tim poljima, edukacije trenera, zato smo u suštini i doveli Lorena kod nas, to je podržano od strane Olimpijskog komiteta i Međunarodnog olimpijskog komiteta. U suštini, najviše se bavim razvojem atletske sportske vertikale u Srbiji.